otvoriti izložbu gospodina Branka Bazine. Nisam, kada sam dolazeći ovamo, znala da izložba nosi naziv Snaga Slavonije, međutim, kada sam vidjela sliku koja ima taj naslov Snaga Slavonije, onda mi je zapravo bilo potpuno jasno zašto je cijela izložba tako snažna dobila taj naziv. Ja u svojim genima, htjela ne htjela, nosim dio te snage, dio te snažne Slavonije, jer je moj otac Fabijan bio jedan prilično jak i snažan Slavonac. I moje zadovoljstvo i moj nekako ponos istovremeno je tim veći što ovu izložbu otvaramo u sklopu Festivala Glumca, čija glumačka nagrada, najznačajnija glumačka nagrada, nosi ime upravo mog oca Fabijana Šovagovića. Kako mi je gospodin Bazina ispričao nekoliko anegdota koje ga vežu uz mojega oca, ja se nadam da te bijele koze koje su zajedno doživjeli u neka slavonska praskozorja dok su se trijeznili od večeri prije, da će mu snovima i dalje dolaziti kao jedna snažna, lijepa, prekrasna, optimistična, inatska Slavonija. I drago mi je što večeras otvaram ovu izložbu i čestitam od srca vama, gospodine Bazine. Hvala.